Evo imate priliku danas i da pratite jednu sjednicu, jedan skup koji je kruna neke zajedničke i ljudske saradnje u novom formiranju proizvoda komorskog sistema. Znači da vidite šta znači jedna sinergija kad se hoće, kako se to može. Da bude zajedno i komora, da bude zajedno ministarstvo financija, da bude zajedno ministarstvo privrede, a tema je više nego, da kažem, krucijalna iz onih rasprava koje su do sada uslijedile, da se pomogne onima kojima zaista treba pomoć, a to su mala, eventualno i srednja preduzeća. I u dijelu financija, nabavke opreme, saradnje, edukacije, znači definiše se taj komorski proizvod iz one tri stvari koje su najbitnije kod nas, a to je zaštita interesa, povezivanje interesa i podizanje konkurentnosti privrede u smislu pripreme za ono što nas čeka na surova tržišta i kod nas i oko nas. Imaćete prilike da pratite ovaj seminar, imate prilike da čujete i da ljudi pitaju, jer kod nas je taka i praksa, a ja u ime svih privrednika naše regiona ću da iskoristim ovu priliku i da se zahvalim Privrednoj komori Srbije, se zahvalim Ministarstvu privrede i Ministarstvu financija. Privredna komora Srbije je u saradnji sa Ministarstvom privrede, Upravom carine i uz podršku DHL International Beograd organizovala seriju radionica pod nazivom Razvoj preduzetništva, efikasnije poslovanje i jačanje konkurentnosti za mala i srednja privredna društva. Radionice će se održavati u kontinuitetu u periodu od oktobra do decembra 2015. godine u regionalnim privrednim komorama u Srbiji sa ciljem podizanja konkurentnosti i efikasnosti privrednih društava Srbije, unapređenje poslovnog ambijenta i podrška privrednim subjektima, odnosno malim i srednjim privrednim društvima. Na ovim radionicama predstavnici Privredne komore Srbije će predstaviti paket usluga Privredne komore koji sadrži pravnu pomoć, fiskalnu pomoć, pomoć pri izlasku na inostrana tržišta i pomoć pri apliciranju za fondove i programe Evropske unije. Na seminarima, odnosno radionicama, će takođe biti promovisan i portal poslovanje.rs na kojem privrednici i svi zainteresovani mogu da pronađu brojne informacije u vezi sa slobodnim izvorima finansiranja, u vezi sa bazama podataka potencijalnih poslovnih partnera, u vezi sa C znakom i sa BIS informativnim servisom Privredne komore Srbije. Takođe, biće i detalja o mogućnostima sporazumnog finansijskog restrukturiranja i o kontroli usluga privatnog obezbeđenja. Ministarstvo privrede će na današnjem skupu predstaviti mere finansijske podrške koje se pružaju u sektoru malih i srednjih preduzeća i preduzetništva u 2015. godini. Ministarstvo privrede ove godine sprovodi u saradnji sa Nacionalnom agencijom za regionalni razvoj, a preko akreditovanih regionalnih razvojnih agencija standardizovani set usluga za mikro, mala i srednje preduzeće. Šta to podrazumeva? Potencijalnim i postojećim mikro, malim i srednjim preduzećima, preduzetnicima, zadrugama, klasterima i inkubatorima mogu da se pružaju besplatne usluge, odnosno besplatne informacije, obuke, konsulting usluge i organizuju promocije preduzetništva. Takođe, na današnjem skupu mi ćemo predstaviti novi program podrške malim preduzećima za nabavku opreme u 2015. godini, koji podrazumeva podršku mikro i malim preduzećima, preduzetnicima i zadrugama za nabavku opreme kroz dodelu besplatnih sredstava iz budžeta i uz kredit izabrane banke partnera. Za ove namene opredelili smo iz budžeta 200 miliona dinara, a javni poziv za privrednike biće oglašen krajem ovog meseca. Mi ćemo na današnjem skupu i pozvati privrednike da proprate ovaj javni poziv i da se prijave za učešće u ovom programu. Javni poziv biće oglašen u jednom dnevnom listu, najverovatnije Politici, na sajtu Ministarstva privrede, Nacionalne agencije za regionalni razvoj i na sajtu poslovnog portala Privredne komore Srbije. Pored dva pomenuta programa podrške koje sprovodi Ministarstvo privrede, sektoru malih i srednjih preduzeća se pružaju i programi podrške preko Nacionalne agencije za regionalni razvoj, Agencije za osiguranje i finansiranje izvoza, Fonda za razvoj, Fonda za inovacionu delatnost
i tu su povoljne kreditne linije koje se sprovode preko Narodne banke Srbije. Takođe, na današnjem skupu mi ćemo predstaviti ukratko i strategiju za podršku razvoja malih i srednjih preduzeća i preduzetništva i konkurentnosti, koju je vlada usvojila 26. marta ove godine, sa posebnim osvrtom na ključne oblasti kojima se bavi strategija za razvoj preduzetništva i sa osvrtom na mere koje će nadležne institucije preduzeti u narednom periodu kako bi se poboljšalo jedno opšte stanje u sektoru malih i srednjih preduzeća i preduzetništva. Ovdje sam pre svega da izrazim svoje zadovoljstvo što smo u ovakvom skupu i u ovakvom ambijentu došli i našli se da pričamo o stvarima koje će učiniti da naša privreda bude konkurentnija u domenu izvoza robe iz naše zemlje, kao i pojednostavljanjima i olakšanjima privrednim subjektima kod pitanja uvoza robe iz inostranstva. Pre svega, ideja koju želimo svakako da predstavimo, to je da carina želi da pruži ruku privrednim subjektima, da bude partner s njima, i to najbolje putem takozvanih pojednostavljenih postupaka. Želimo da ih predstavimo, da pokažemo da je ono, da je to nešto što mogu da računaju i mali i srednji preduzeća, dakle ne samo veliki i krupni privredni subjekti, da bi na taj način smanjili svoje troškove, povećali efikasnost, povećali svoju konkurentnost i praktično našli sebe u toj priči, našli sve ono što je bitno i značajno da bi uspešno mogli da obavljaju svoj deo.